Juče se navršilo 20 godina od martovskog pogroma, tokom koga su Albanci organizovali proterivanje Srba sa Kosova i Metohije i uništavanje njihove imovine i verskih objekata. Pred velikim brojem građana u prisustvu zvaničnika Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Vlade Republike Srbije i predstavnika Srpske liste, stradalima u pogromu parastos je služio vladika Raško-Prizrenski Teodosije. Nakon polaganja belih ruža pred instalacijom Missing u dvorištu Doma kulture u Gračanici, otkriven je spomenik žrtvama martovskih događaja 2004. godine, delo vajara Branislava Ristića. Zamjenica direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušica Nikolić istakla je da se spomen ploča otkriva na inicijativu Vlade Srbije i Kancelarije za Kosovo i Metohiju u znak sećanja na stradale u martovskom pogromu. Cilj otkrivanja ove ploče je negovanje kulture, sećanja na najteži dan srpskog stradanja na Kosovo i Metohiji, simbol podsjećanja na otrgnute srpske živote. Imena stradalih su u ovaj kamen uklesana i svedoče o našim mučenicima, istakla je ona. Parastosom u manastiru Gračanica, koji su služili vladika Raško-Prizrenski Teodosije, vladika Budimljansko-Nikšićki Metodije i Novobrdski Ilarion, uz sasluženje sveštenstva i monastva eparhije Raško-Prizrenske, u tom mestu je počelo obeležavanje 20-godišnjice od pogroma Srba, a nastavljeno svečanom akademijom u Domu kulture Gračanica. Komemorativna akademija održana je u Narodnom pozorištu u Beogradu. Dan sećanja na pogrom je počeo intoniranjem himne Republike Srbije Bože pravde. Danas ću govoriti o 17. martu, o nemoći srpske države i nemogućnosti uprkos junaštvu srpskog naroda na Kosovu i Metohiji da se odbrani od albanske pošasti. Prošlo je 20 godina bez pravde za žrtve, kazne za zločince. Niko ne može da nam oduzme pravo na istinu, poručio je sa Komemorativne akademije predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Dok sam na mestu predsednika Srbije, a verujem i posle toga, nikada nećemo prihvatiti rezultate ni pogroma od 17. marta 2004. niti vaših odluka o nezavisnosti Kosova. I za nas će to uvek biti deo suverene i nezavisne Srbije. Povod za pogrom Srba bila je nesreća u kojoj su se 16. marta 2004. godine trojica dečaka albanske nacionalnosti utopila u Ibru, zašto su Albanci optužili Srbe. Prema procenama UMNIK-a, u pogromu koji je počeo 17. marta i trajao dva dana, učestvovalo je oko 60.000 Albanaca. Reč je o dobro isplaniranom napadu tokom kojeg je proterano 4.012 Srba, a etnički je očišćeno 6 gradova i 9 sela. Ubijena je 21 osoba, 10 Srba ubili su Albanci, a 11 Albanaca međunarodne snage bezbednosti, dok se dve osobe vode kao nestale. Povređeno je najmanje 950 ljudi, od kojih je 150 Srba, kao i desetine pripadnika međunarodnih snaga, koje su se sukobile s lokalnim Albancima, štiteći Srbe i njihovu imovinu. Porušeno je 935 srpskih kuća, oštećeno 10 opštinskih zgrada, među kojima su škole, bolnice i pošte, kao i 100 verskih objekata, od kojih je spaljeno 35, uključujući i 18 spomenika kulture. Od 60.000 Albanaca koji su učestvovali u napadu na Srbe i njihovu imovinu i svetinje, procesuirano je svega 400. Nekima od njih izrečene su veoma blage kazne.